kuća porodice Damljanović do pokretanja humanitarne akcije Pokreta za selo i grad Ekološki pokret nije bila priključena na vodovodnu ni kanalizacionu mrežu. Osim obezbeđivanja adaptacije, dogradnje i uređivanja kuće, član opštinskog veća zadužen za socijalnu zaštitu Marko Petrović, direktor turističke organizacije Aljoša Gligorijević, odbornici Bratislav Milojević i Bojan Stojičić lično su se angažovali na terenu da materijal stigne i radovi počnu na vreme, a porodica Damljanović dobije neophodnu pomoć. Ovo je najveći naš projekat koji smo skoro u isto vreme, da kažem, krenuli da radimo i u Čeporu i u Svojnovu. Ovdje u Vrapčanu u ulici Dimitrija Marjanovića broj 27 kod porodice Damljanović ćemo se bazirati na izgradnji celokupnog kupatila, dakle u produžetku kuće, i radit ćemo na unutrašnjem uređenju, postavljanju laminata i izgradnje celokupnog kupatila sa sanitarijama. Ovim putem zahvalio bih se prvo i Centru za socijalni rad, koji takođe nam pruža podršku u vidu ovih raznih informacija vezano za porodice koji su socijalno ugrožene, ali takođe i u vidu njihovih pomoći koje oni pružaju ovim ugroženim porodicama. Takođe pozvao bi i sve druge odborničke grupe, kako koji participiraju u vlasti, tako i članove opozicije, da se takođe uključe u ove humanitarne akcije, jer vidimo i sami u kakvom mi vremenu živimo i vidimo i na terenu koliko ima još ovakvih porodica koji stvarno nemaju elementarne uslove za život. Porodica Damljanović dobija materijalnu pomoć Centra za socijalni rad uz nadoknadu koju volontiranjem zarađuje Milja, majka 8-godišnje Teodore. Do sada nismo imali uopšte kupatilo unutra, vodu unutra u kući, do sad smo tako živeli. Bratislav Milojević se prvi pojavio kod nas što se tiče pomoći. Do sada nikog se nije javljao niti od poplave, niti posle poplave, niti u tom periodu bilo šta što je bilo. Imali smo samo uplatu opštine za sanaciju kao štete od poplave, ništa više. Sa Teodorom i Miljom živi i Miljina majka Snežana, koja je na ovoj adresi od 57. godine. Pa nakon ovoga sigurno da će biti bolje, jer unutra, sa kupatilom, sa vodom, to je pola zdravlja bukvalno. Što se tiče deteta puno znači. Do sad smo sve bili napolje sa česme i korito za kupanje i tako. Bez vode unutra. A u zimi ako zaledi, određuješ i tako. Osim već započetih planiranih, potrebni su i dodatni radovi koji bi Snežani omogućili lakše kretanje stepeništa. Da bi imala zašto da se obuhvatim kad silazim dole i kad se penjem gore. Rukohvat. I jel možete da očekujete da će i toga biti? Očekujem da će da bude. Humanitarne akcije obezbeđivanja osnovnih uslova za život porodica u stanju teške materijalne i zdravstvene situacije u Paraćinu dobijaju se veću podršku i na terenu. Kao predstavnik grupe građana, ekstremnih sportova, rolera i skateboarda, podržavam ovu humanitarnu akciju i ovu inicijativu i pozivam sve ostale da se ugledaju na ovaj primer. I ova akcija potvrda je solidarnosti zajednice sa sugrađanima koji žive u teškim uslovima, zbog čega im je pomoć zaista potrebna.